Vidosav Đurđević je radio u Željeznicama 40 godina i 3 mjeseca na održavanju kontaktne mreže. Vremena su se, kažu, promijenila. Nekada ističe se bilo drugačije u poređenju sa današnjim vremenom. U to vrijeme da je radnika čekalo sve. Danas je to sve nekako na brzinu, nekakva ucjenjivanja. To znači nije to više. Radnik je izgubio tih svojih prava sil, kao nekad što je bilo. Radni vijek od 40 godina u Željeznicama je proveo i Dimša Todorović. Radio je, kaže, razne poslove od inženjera u radnoj jedinici do izvršnog direktora. Prema njegovim riječima, biti dio uprave preduzeća nije bilo lako. Smatra da je najveći izazov za buduće uprave proces restrukturisanja Željeznica koji je započet. Bilo je teško i do sada i uvijek će teško biti, ali moramo biti optimisti, boriti se i našu Željeznicu unaprijediti tako da idemo rame uz rame sa Željeznicama Europe, bez obzira što je sad itekako teška situacija. Iz sindikata željezničara kažu da su sada pripremili isplaćaj za 26 penzionera koji su penzionisani od početka oktobra prošle do kraja septembra ove godine. Međutim, u skladu sa novim zakonom o izmjenama i dopunama zakona o željeznicama, srpske uslove za penziju ove godine stiče 212 radnika. Sindikalne organizacije su tokom pregovora sa upravom željeznica i resornim ministarstvom dogovorile da ove godine budu penzionisani radnici koji navršavaju 57 godina i 4 mjeseca života, a imaju 40 godina radnog staža. Oni će biti uz isplatu otpremnina isplaćeni što se tiče svih potraživanja, znači počeo od neisplaćenih regresa i neisplaćenih razlike toplih obroka i naravno da se uplate neuplaćeni doprinosi za nekih 17-18 mjeseci koliko imamo. Već iduće godine starosna granica za penzionisanje se povećava na 57 godina i 8 mjeseci. Ipak nove izmjene zakona ne mogu riješiti problem viška radnika i da bi još oko njih 190 trebalo biti zbrinuto na drugi način, a sindikati će insistirati da to bude na dobrovoljnoj osnovi. Mi imamo mnogo mladih ljudi, znači, koji bi dobrovoljno napustili željeznicu uz takozvanu stimulativnu otpremninu i potražili zaposlenje da li u Republici Srpskoj ili negdje u Europi, o tom potom, ali imamo takvi kandidata. Žene koje su zaposlene na željeznicama ne idu u penziju sa 35 godina radnog staža, već im je omogućeno da ga produže do 40 godina, uz uslov za ovu godinu da su navršile 55 godina i 4 mjeseca.